Gradnja na gradskoj ljepotici centralnoj džamiji grada Srebrenika počela je 1982. godine. Na gradnji ove džamije u džematu centar sveukupno je učestvovalo oko 100 ljudi, uglavnom bez ikakve materijalne naknade. Bitno je spomenuti da su hranu radnicima donosile vrijedne džematlije džemata centar, a zahvaljujući njihovom trudu i radu 1988. godine svečano je otvorena džamija u džematu centar. Priču o vrijednim džematlijama džemata centar i centralnoj džamiji ispričao je trenutni imam Emir Efendija Brašnić. Allahu Dželešanuhu zahvalu upućujemo, od njega pomoć i uputu tražimo. Salavat i selam donosimo na najodabranije njegovo stvorenje, njegovog poslanika i vjerovjesnika Muhammeda alejhi salatu vesselam, na njegovu časnu porodicu, ashabe, tabine i na sve njegove sljedbenike do dana sudnjega. Poštovani gledaoci televizije Tata Brada, eselamu alejkum. Raduje nas što ste posjetili našu džamiju i naš džemat. Dakle, mi se nalazimo u Mubarek Haremu gradske džamije u Srebreniku, koja je centralna džamija za područje Medžlisa Islamske zajednice Srebrenik i prva sagrađena džamija na području grada Srebrenika. Kada kažem na području grada Srebrenika, mislim na ono područje grada koje obuhvata gradsko građevinsko zemljište. Gradska džamija se nalazi, dakle, u džematu centar Srebrenik. Prije džamije, džematlije, džemata centar su svoje vjerske potrebe, odnosno dnevne namaze, džumu namaz i mekteb, obavljali u vakufskom objektu koji se danas nalazi u ulici Mehmeda Spahe, nedaleko od ove džamije. Izgradnja tog objekta počela je 1968. godine. To je ujedno bio i mesdžid, to je u isto vrijeme bio i mekteb, ali i administrativno sjedište tadašnjeg odbora Islamske zajednice Srebrenik. Prvi imam ovog džemata, dakle, džemat je formiran dolaskom Hasana Efendije Saračevića, Allah mu se smilovao, i počela izgradnja tog vakufskog objekta i u to vrijeme je, dakle, formiran i džemat centar Srebrenik. Nekoliko godina su džematlije tu obavljale svoje vjerske dužnosti. Poznato je, pogotovo našim starijim sugrađanima, da ovaj dio ovdje uglavnom nije bio ni izgrađen, da su ovdje uglavnom bile njive. Čak kažu da se kroz neka žita išlo do tog mehteba i do tog mesdžida. Da bi se kasnije javila ideja o gradnji ove prelijepe džamije, čiji temelji su, evo, ukopani u oktobru 1982. godine. Centralna ličnost i svakako markantna ličnost, inicijator gradnje ove džamije, bio je rahmetli Muzafer Efendija Delić sa svojim džematlijama. Ono što je značajno napomenuti jeste da zemljište džamije ovog kompleksa, dakle, od preko 2,5 dunuma zemlje, da su vakufili dvojica hadžija. Oko 2 dunuma uvakufio je hadžija Mujo Jašarević, a nešto više ili oko pola dunuma uvakufio hadži Mujadin Ibrahimi. I na tom mjestu, evo, dakle, počela je gradnja džamije. Izgradnja je trajala nekoliko godina da bi svečano otvorenje, i kažu nezapamćeno u to vrijeme, bilo 25. septembra 1988. godine. Ovo je vjerojatno jedna od rijetkih džamija koja je u to vrijeme imala i građevinsku i upotrebnu dozvolu i svu ostalu dokumentaciju, obzirom da znamo u kakvom vremenu su tada živjeli naši Bošnjaci, odnosno Muslimani. Polemika je bila i oko mjesta gdje će džamija biti. Da li će biti na ovom mjestu, da li će biti na onom mjestu. Evo, hvala Allahu Dželešanu, pa je dao da su tada odgovorni Srebreničani sa svojim imamom istrajali u tome i sagradili džamiju na zaista ovom prelijepom za nas mjestu i ovaj prelijepi kompleks. Džamija, pored objekta džamije, dakle, koji u sebi sadrži molitveni prostor i ukupne oko 350 metara kvadratnih korisne površine, ima u sebi, dakle, i mektepsku učionicu, ima multidisciplinarnu prostoriju, ima prostoriju za itikaf, ima kancelariju za imama i džematski odbor. Dimenzije džamije su otprilike ovaj molitveni prostor 14 puta 14 metara kvadratnih,
Zatim imamo ovaj hodnik sa pomoćnim prostorijama 6 puta 12 metara i ovaj natkriveni predulaz 4 puta 12 metara. Osim toga imamo ovdje pored džamije i objekat posebne abdesthane koji je izgrađen 2003. godine. Imamo i objekat gasulhane sa pratećim objektima, odnosno sa gasulhanom i garažama i kotlovnicom. Kada je u pitanju gasulhana, evo naznačit ću da smo mi prije nekoliko godina uradili potpunu restauraciju gasulhane i da smo vjerovatno i sigurno u stvari prvi ovdje, ne samo na našem Međicu, nego i šire, koji smo instalirali rashladnu komoru, tako da kada i želimo ispratiti naše najmilije, ako neko čeka nekoga iz inostranstva ili bilo koji drugi razloga, vaši, odnosno naši najmiliji mogu ostati na ovom mjestu. Svakako kada se spominje džamija, neminovno je da i spomenemo mekteb ove džamije. Mekteb džemata Centar Srebrenik broji između 120 i 140 djece. Zaista jedan impozantan broj, ali ovom prilikom pozivamo naše sugrađane da upišu svoju djecu u mekteb i da budu dio ovih aktivnosti. Prošle godine na takmičenju Međlisa Islamske zajednice Srebrenik, naš mekteb, odnosno naši takmičari, zauzeli su prvo mjesto, a učestvovali su i na takmičenju na muftijstvu tuzlanskom. Naše mekteblije često imaju organizovana i besplatna putovanja, izlete, roštiljade. Jedna je trebala biti ovo roštiljada i prije ove korone, prije ovog evo vanrednog stanja u mjesecu aprilu. Naši učenici također trebali su i ove godine posjetiti Austriju krajem mjeseca marta, ali evo zbog ovih okolnosti to nismo mogli realizirati. Prije toga učenici našeg mekteba sa svojim imamom, sa mojom malenkošću, posjetili su Istanbul, posjetili su Podgoricu, Zagreb, Graz, Beč, Minhen i naravno mnoge prelijepe bosansko-hercegovačke gradove. Mi smo ovdje u džematu nastojali svake godine uraditi nešto na održavanju i na uljepšavanju džamije i njenog kompleksa. Spomenut ću ono kratkim crtama i što, koliko nam vrijeme dozvoljava, najznačajnije, a to smo da smo 2016. godine pomjerili ogradu u svoje, napravili novu ogradu i parking za potrebe klanjača gradske džamije, naravno sve to uz dozvolu Međlisa Islamske zajednice Srebrenik i uz dozvolu Vakufske direkcije iz Sarajeva, i tako da mi za potrebe naših vjernika imamo 33 parking mjesta. 2017. godine urađena je nova fasada na džamiji, izmijenjena je većina stolarije. Također godinu prije toga je u 2016. godine urađeno je hortikulturno uređenje džamije. Samo te godine posadili smo 87 vrsta različitih hortikulturnih vrsta drveća. 2018. godine uradili smo, prilagodili u stvari jednu prostoriju koja je bila neiskorištena, od nje napravili multidisciplinarnu prostoriju koja je u stvari utočište i spas i lađa spasa za našu omladinu. Tu se oni okupljaju, imaju svoje aktivnosti. Prošle godine smo podigli stari asfalt koji je ovdje bio i koji nije pokrivao ovoliku površinu, a evo kao što vidite postavljen je novi asfalt i dobili smo još jedan ulaz u džamiju od strane ulice Hazima Fazlića. Ono što je značajno napomenuti, budući da je ovo centralna džamija za područje Međlisa Islamske zajednice Srebrenik, da se većina centralnih manifestacija za Međlis Srebrenik upravo i država u ovoj džamiji. Značajno je napomenuti da smo mi nekoliko projekata sa omladinom imali u ovoj džamiji. Projekat halke tefsira, halke hadisa, druženja sa Kur'anom, kurs arapskog jezika od 2015. godine. Počeli smo i sa kursom HTP dizajna i web programiranja i dakle mnogim drugim aktivnostima koje je zaista teško spomenuti u ovom kratkom vremenu. Moja malenkost je, imam u ovom džematu evo gotovo 11 godina i neizmjerno sam zahvalan uzvišenom Allahu Dželešanu što mi je podario da budem imam ovim čestitim džematlijama i čestitim dobrim ljudima Srebrenika. Prije toga na ovoj dužnosti bio je imam
rahmetli Ismet Efendija Mustaj Bašić koji je preselio i evo Allahom Dželešanu voljom moja malenkost je došla ovdje i da Allah Dželešanu da nam svima puno zdravlja, uspjeha i nafake da se godinama družimo kroz naše vjerske aktivnosti u našoj lijepoj džamiji i u našem prelijepom Srebreniku. Neka Allah Dželešanu čuva ovaj džemat, ovaj grad, ovu domovinu, neka spusti svoj bereket i blagoslov na sve njegove stanovnike da nas učvrsti na pravom putu. Amin.